Nakon 29 godina imat ćemo veličanstvenu paradu u Beogradu, paradu na kojoj će učestvovati preko 4.500 učesnika i ja lično mislim i stav Socijalističke partije Srbije jeste da je to važan, značajan i veliki dan za Srbiju. Srbija po ko zna koji put pokazuje svoj odnos prema antifašističkoj borbi i to jeste nešto što je svakako vredno poštovanja. Legitimno je pravo opozicije da ima kritički osvrt prema svemu što radi vladajuća koalicija danas u Srbiji. Ja nisam očekivao da opozicija danas u Srbiji ima pozitivan stav prema bilo čemu što čini i radi vladajuća koalicija danas u Srbiji, pa ni po ovom veoma važnom i značajnom događaju za Srbiju i za građane Srbije. Period u kojem je trajalo oslobođenje jeste od 13. do 20. Mislim da licitiranje sa datumom od strane opozicije, ajde da kažem gradskim vokabularom, nekako jeste licemerno. Najvažnije je da ćemo imati veličanstvenu paradu, kao što sam rekao, u kojoj će biti preko 4.500 učesnika i na osnovu čega će Srbija još jednom, ponavljam, potvrditi svoj odnos svoje opredeljenje prema antifašističkoj borbi. I to je u ovom trenutku najvažnije i to je ono što je najvrednije poštovanje.